西バルカンでは日本は、特にセルビアで長年中小企業の支援をしてきました。Na zapadnom Balkanu, Japan, pogotovo u Srbiji, već dugo godina sprovodi podršku malim i srednjim preduzećima. で、セルビア政府のラストともに、メンタリング制度を作って、今は、その制度がこの地域全体に広がっています。Japanska agencija za međunarodnu saradnju zajedno sa razvojnom agencijom Srbije je uspostavila mentoring sistem i dugo godina se sprovodi sistem u Srbiji. ですね、今はそのセルビアのメンターの人が他の国に行って、ボスニアだったりとかマケドニアに行って、その制度の構築に支援しているので、非常に役立っていると思います。Trenutno srpski iskusni mentori koji su postali treneri novih mentora odlaze u region u druge zemlje kako bi edukovali nove mentore i na taj način Srbija počela da doprinosi razvoju sektoru malih i srednjih preduzeća ne samo u Srbiji već i u drugim zemljama u regionu.